Najtrofejniji tim Evrolige je Real Madrid sa 10 titula šampiona i još 8 plasmana u finale. 8 trofeja ima ekipa CSKA Moskve koja je još 6 puta igrala utakmicu za titulu. Treće mesto sa po 6 trofeja dele Maccabi i Panathinaikos, s tim što grčki tim ima bolji procenat uspešnosti u finalnim duelima. Pao je samo jednom poražen u meču za titulu, dok je ponos Izraela čak 9 puta napuštao borilište pognute glave. Vareze ima 5 trofeja, Olimpijakos, Armani, ASK Riga i Jugoplastika imaju po 3 titule, Barcelona, Virtus, Cantu i Cibona po 2, a po jednom su šampioni Evrope bili Fenerbahče, Dinamo Tbilisi, Juventud, Žalgiris, Efes, Roma, Limož, Bosna i Partizan. Ovu i još mnogo drugih zanimljivih košarkaških priča možete pronaći i na Zabavnoj košarci na svim društvenim mrežama. Pratite nas, delite i komentarišite. Vidimo se!